Ajde, kreni polako. Nije teško. Ajde. A nećemo čekati sad. Čega? Zar ne možeš? Moraš nositi tako, pa svidi i ja nosim. Navukoš. Kako čovječe kad padneš, čovječe, di si osjeći dvije stakle? Ajde, ajde. Lagano. Ajde, samo bravo. Pa iskoračaš, vidi ovako. Ajde. I lagano. A šta lagano? Ajde. Ode skijaj, dupitko.